više od 5 vijekova historije Sarajeva su se isprepletale brojne legende. Jedna od njih nema historijsko uporište, zato i jeste legenda. Ali za Sarajlije važna jer se tiče dva simbola ovog grada. Jedan je Careva džamija, jedna od prvih izgrađenih u Bosni i Hercegovini i prva u Sarajevu. Izgrađena je 1462. po naredbi Isa Bega Isakovića, ali je zapaljena 18 godina kasnije. Međutim, nekoliko decenija poslije se na istom mjestu ponovo gradi džamija, koju je finansirao Sulejman Veličanstveni. Pripovijeda se da je sultan naredio Gazi Husrev-begu da sagradi dvije džamije u Sarajevu, jednu za sultana, a drugu za sebe. Kada su džamije izgrađene, sultan je načuo da je jedna džamija veća i ljepša od druge, pa je u Sarajevo poslao naredbu: Gazi Husrev-beže, džamija koju si napravio meni, neka bude tebi, a ona koju si napravio za sebe, neka bude moja džamija. Sultan se uplašio prevare, ne znavši da je Gazi Husrev-beg njemu namijenio veću i ljepšu džamiju. I tako se po Gazi Husrev-begu nazva veća i raskošnija džamija, a ona manja i skromnija po caru.